po kalendaru značajnih datuma iz Drugog svjetskog rata Subnor opštine Šid obeležava i ove godine dan oslobođenja Šida i mjesta iz Šidske opštine. 4. decembra u nedjelju počinjemo sa obeležavanjem kada su oslobođeni Bikić Do, Sot, Molovin i Erdevik. Tako što ćemo u 10 časova u Bikiću položiti venac i odati počast senima poginulih boraca i meštana sela Bikića, u 11 časova u Sotu. Isto ćemo uraditi, položiti vence na spomen ploču i na groblje, i u Molovinu u 12 časova položit ćemo venac Červenjaku i na spomen ploču poginulih meštana Molovina. U 10 časova ćemo isto položiti venac u Erdeviku, da će ići još jedna delegacija tamo i položit će venac na spomenik u centru sela i na groblje. U ponedjeljak ćemo, 5. decembra su kada su oslobođeni Berkasovo i Privina Glava i Ljuba. U 10 časova ćemo položiti venac na Domu kulture na spomen ploču u Berkasovu, zatim u 11 časova u Privinoj Glavi i u 10 časova gdje će ići druga delegacija u Ljubi, u centru sela na spomeniku i na spomeniku poginuloj talijanskoj brigadi, koja je bilo poginuli boraca iz talijanske brigade na spomen ploči. 6. decembra, kada je glavna manifestacija, nećemo mi našu sjednicu Subnora održati, nego ćemo sve obaviti na groblju kod Petokrake, na spomeniku kod Petokrake, gdje ćemo položiti vence i zatim idemo na spomen ploču kulturno-obrazovnog centra i tamo ćemo položiti venac. Zatim, prvi put ove godine Ivašica hoće, pošto je prvi put oslobođena Ivašica, isto 6. decembra 1944. godine, i tamo ćemo položiti venac na spomenik i odati počast palim borcima koji su dali svoje živote protiv fašizma, najvećeg zla 20. veka. Sa nama u saradnji će isto biti lokalna samouprava, gdje će predstavnici opštine isto prisustvati i položiti vence na svim tim mjestima gdje smo mi rekli.